There is Bella, say hi. Hi. And Zuri, Zuri, Yavs. Yavs, and Ishana. Hello. Tu sam ja, ciao. Malo se ne vidi. Ali nema veze. Ups. Oh, come on! Tu je već je pravo. Daddy, put it on! We'll put it on. Mamo je bazin, ali se sad ne vidi. Ima tu ispod kuć. Malo razbacano, bijel sitvi.